Ili do kraja septembra riješiti pitanje transportne zajednice i akciza, ili će sredstva namijenjena za Bosnu i Hercegovinu biti preusmjerena na projekte u susjedne zemlje. Upozorio je to Europski komesar za proširenje Johannes Hahn u pismu koje je adresirao na Savjet ministara BiH. Prozvani danas odgovaraju da je do kraja septembra moguće riješiti pitanje transportne zajednice, dok su akcize i dalje pod velikim upitnikom. Da je jedno pričati o predjeljenosti za evropski put, a sasvim drugo to praktično djelima i pokazati, lekcija je koju BiH vlasti još nisu savladale. Na Hanovo upozorenje od prozvanih stiže poruka da je na vlastima u BiH da iskoriste kratko vrijeme i donesu odgovarajuće odluke. Ukoliko Bosna i Hercegovina do septembra ne pristupi transportnoj, regionalnoj transportnoj zajednici, izgubit će ova sredstva, ali ne samo sredstva, izgubit će uopšte kredibilitet i mogućnost da i u buduće participira i kandiduje svoje projekte za transportnu infrastrukturu u regionu. I dok Šarović ističe da BiH treba biti član ove zajednice bez bilo kakvog uslovljavanja, Hahn upozorava da je bilo dovoljno vremena da se riješe otvorena pitanja. I Srpske stiže jasan odgovor na pokušaj članova Savjeta ministara da krivicu za blamažu u Trstu pripišu Republici Srpskoj. Problem nije Srpska, nego Savjet ministara koji se sada probudio iz zimskog sna i nakon dvoipogodišnje pozorišne predstave odlučio da za svoj nerad optuži Republiku Srpsku. Kao uslov Hahn ističe i usvajanje zakona o akcizama za koje je jasno koje stranke su radile na njegovom rušenju. Šarović smatra da je to pitanje problematično s obzirom na opštu atmosferu u BiH i približavanje izbora sljedeće godine. Moguće kada su u pitanju akcize samo u slučaju jednog velikog konsenzusa političkog, ključnih ljudi i ključnih stranaka u ovoj zemlji, da li se nalaze u poziciji i opoziciji. Da li to neko može obezbijediti tu vrstu konsenzusa, to je već nešto sasvim drugo. Što se tiče transportne zajednice, mislim da je moguće, naravno, a da li će se desiti, ne znam. Kao što se ne zna ni da li će se BiH još jednom kao dijete neugodno crventi pred evropskim zvaničnicima kojima se obeća, a onda pravda za neučinjeno. Predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović ističe da treba više odgovornosti, te da je uvjeren da će Hahn vrlo brzo uvidjeti je li BiH krenula iz zastoja. Prvo, hoćemo li transportnu zajednicu, odnosno ovaj dio pristupa te strategije, riješiti u narednih 7-8 dana? Ja sam siguran da hoćemo. Da li ćemo, vidjet ćete, moćete me demantirati, hoćemo li nećemo, nije to samo do jedne osobe, a da se crvenimo svaki put kad se trebamo pravdati i mnogo više od toga. Trebate znati i mnogo, mnogo više od toga, ali opet treba ići dalje. I nije pismo Hahna jedini šamar vlastima u BiH, pisao je i MMF. Upozorava da globalni fiskalni okvir koji trenutno razmatra Savjet ministara krši sporazum koji je BiH potpisala sa MMF-om s obzirom na to da predviđa povećanje javne potrošnje na uštrb investicija. Kako prenose nezavisne novine, navodi se i da institucije ne žele da sprovedu reforme u oblasti smanjenja zaposlenih u javnom sektoru, kao i u pogledu smanjenja potrošnje na robu i usluge, iako su se na to obavezali kroz reformsku agendu.